U gradu Rijeci u Hrvatskoj od 14. do 18. septembra održano je peto izdanje History Film Festivala, jedinog festivala u svetu koji isključivo prikazuje i vrednuje istorijski dokumentarni film. U konkurenciji za festivalske nagrade odabrano je 23 filma, a Grand Prix je odneo film Veliki svjetski teatar, Salzburg i njegov festival, austrijske rediteljke Beate Thalberg. Odluke je doneo međunarodni žiri kojim je predsjedavao ugledni hrvatski filmski i pozorišni reditelj Vinko Brešan, a članica žirije je bila i srpska rediteljka Branka Bešević-Gajić. Ove godine na programu su bili filmovi koji se bave istorijskim temama, izbivanjima nakon Drugog svjetskog rata, bližim našoj svakodnevici. Od Korejskog rata, napetosti Hladnog rata, krvavih političkih igara oko Afganistana i Iraka, pojave ISIL-a do rasnih sukoba i globalističkih pojava koje bi trebalo da pojasne događaje obavijene medijskim zavesama i razotkriju uzroke i posljedice njihovih pojava. Deo opuštenijeg programa, ali ništa manje zanimljivog, obuhvatili su filmovi o poznatim ličnostima, kao što su glumci Louis de Funès i Oleg Vidov, reditelj Elia Kazan. A pažnju publike privukao je film o kultnom sarajevskom bendu Indeksi, Zorana Kubure i Bojana Hadžiabdića, za koji se tražila karta više. Kuriozitet ovogodišnjeg festivala poklapa se sa proglašenjem 2021. godine Evropskom godinom železnice, pa je deo festivalskog programa bio posvećen ovoj temi. U čuvenoj železničkoj stanici Matulji, kod Opatije, poznatio je kao štacion u kojoj je nekada vozovima pristizala bogatija bečka buržoazija i plemstvo koju su posjećivali Opatiju kao svoju rivijeru, u carskoj čekaonici tokom dva dana održale su se projekcije filmova o vozovima i prugama. Na repertoaru programa predstavljen je i film iz Srbije, Stara dama, Bimbros produkcije. Ideja za film proistekla iz višegodišnje saradnje sa infrastrukturom Železnice Srbije. U momentu kada je objavljeno da se zatvara glavna železnička stanica u Beogradu, htjeli smo da ovekovičimo 134 godine njenog postojanja i neprekidnog funkcionisanja. Dani ovog programa poklopili su se i sa Danom železničara Srbije, koji je obeležen 15. septembra. Uvođenje železničkog sistema nije mnogo kasnilo za uvođenjem razgranate mreže pruga tada moćne Austro-Ugarske u njene provincije na Balkanu. Film govori o samim počecima uspostavljanja železničkog sistema u Srbiji i o izgradnji glavne stanice u Beogradu. Stara dama je dokumentarno-istorijski film koji kombinuje arhivsku građu sa autentičnim snimcima današnjeg Beograda i glavne železničke stanice u momentu njenog zatvaranja, pre današnjeg preuređenja Savskog trga i kroz naraciju glumačkog para u kostimima građanskog društva sa kraja 19. veka predstavlja istorijsku priču o jednom od najupečatljivijih zdanja Beograda, koje kao monumentalno neimarsko delo i danas stoji kao podsjetnik na društvene procese koji su ovaj grad od orijentalne varoši oblikovale u Evropi. Metropolu. Također htjeli smo da damo jedan istorijski presek vremena u kome je nastala i njen značaj i u arhitektonsko-urbanističkom smislu. Tokom istraživanja arhivske građe za film došli smo do mnogih zanimljivosti u vezi sa stanicom. Od toga kako javno mnijenje reagovalo na modernizaciju i uvođenje železničkog sistema u Srbiju, do toga da je železnička stanica u Beogradu bila jedna od najprometnijih u Evropi u određenim periodima 20. veka. Od toga da je Orient Express prolazio kroz beogradsku stanicu i da je Beograd ušao u čuvenu knjigu Agate Kristi, pa do Tita i plavog voza. Sve to smo htjeli da objedinimo u jednu zanimljivu istorijsku priču o srpskoj železnici i glavnoj železničkoj stanici. Ovaj istorijsko-dokumentarni film sa igranim elementima nije još emitovan kod nas, ali producenti obećavaju da će i naša publika uskoro moći da ga vidi. Ovaj film je rađen u našoj Bimbros produkciji i ovo je njegova svjetska premijera. Nadamo se da će uskoro biti prikazan i na nekom od naših festivala.
Thank you.